Velika tragedija u domu glumca Srđana Žike Todorovića i supruge Ane. Njihov trogodišnji sin preminuo je sinoć u porodičnom stanu na Vračaru. U obdukcijskom nalazu se kao uzrok navodi iznenada smrt, a Jana Todorović je za novinare opovrgla da se radi o trovanju. Neotešna porodica priprema se za sahranu koja će biti održana u subotu od 16 sati. Žikin sin će biti kremiran.